Ministar za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Himze Smajić i direktor javnog preduzeća Šumsko-privrednog društva Zeničko-Dobojskog kantona Jasmin Deveđić potpisali su ugovor za finansiranje 14 projekata iz oblasti šumarstva u iznosu od 280.803 konvertibilne marke, a koja su planirana u okviru programa utroška namjenskih sredstava iz oblasti šumarstva za 2017. godinu. Od ukupno 20 projekata koje je javno preduzeće Šumsko-privredno društvo Zeničko-Dobojskog kantona DOO Zavidović kandidovalo za finansiranje, stručna komisija imenovana za pregled, analizu i odabir projekata je na osnovu utvrđenih kriterija i raspoloživih sredstava izvršila odabir 14 projekata koji se odnose na poslove rekonstrukcije šuma i šumskog zemljišta, to jest čišćenja i pošumljavanja opožarenih i devastiranih površina, provođenja šumsko-uzgojnih radova i zaštitnih mjera i drugih aktivnosti koje doprinose unapređenju šuma i za krajnji cilj imaju poboljšanje opće korisnih funkcija šuma.